dnevniku radiotelevizije Novi Pazar u pola 11. Pogledajte. Govorimo o poseti delegacije ambasade Sjedinjenih Američkih Država i sastanku sa gradskim rukovodstvom. Saznajte koji je rok za provjeru statusa u biračkom spisku i eventualne promene. O novim uspesima i nagradama Novopazarskog regionalnog pozorišta. Više o svemu u dnevniku u pola 11 i na našim digitalnim platformama.